Sportski savez Srednjobosanskog kantona organizira izbor najboljih sportista kantona za 2018. godinu. Petak, 22. februar 2019. godine, javna ustanova Centar za obrazovanje, sport i kulturu Gornji Vakuf Uskoplje, početak u 18:30. Pokrovitelj manifestacije, Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Srednjobosanskog kantona. Generalni sponsor, number one, brend koji osvaja. Zlatni sponsor, općina Gornji Vakuf Uskoplje. Srebrni sponsor, Flash Team Gornji Vakuf Uskoplje. Bronzani sponzori, Vlašić Gradnja, Tiskara Humac, BSI Jajce, KSC Bugojno, javna ustanova, Centar za obrazovanje, sport i kulturu Gornji Vakuf Uskoplje i Dom Projekt Travnik.